Veče muzike za violončelo i klavir bio je još jedan u nizu koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi koji se održavaju posljednjeg petka u mesecu. U holu Staropazovačkog pozorišta predstavili su se Neda Hoffman-Sretenović na klaviru i Srđan Sretenović na violončelu, bračni par koji, kako su rekli, vrlo retko svira zajedno. Srđan je violončelista, profesor na Fakultetu muzičkih umetnosti, autor je muzike za violončelo i električno violončelo, a od 2018. godine se bavi dirigovanjem i za sebe ima mnogo nastupa i nagrada, osnivač je i direktor kamernog ansambla 13 Gudača. Interesantno je koliko su ovi kolege iz benda tu čelost doprineli u stvari toj afirmaciji instrumenta. Dakle, oni su izuzetni muzičari koji su odškolovani na klasičnoj literaturi, ali eto, napravili su taj jedan odličan proizvod koji je i sam instrument, ajde, njih dvojica naravno postali su svetski poznati, ali ne postoji prosto osoba na planeti koja ne zna šta je to, koji je to instrument violončelo i kako to izgleda kad se svira. Neda Hoffman-Sretenović, pijaniskinja, bavi se izvođenjem savremene muzike. Osnivač ansambla za novu muziku Gradilište nastupala je u mnogim evropskim zemljama kao i na drugim kontinentima, a zaposlena je na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu. Srđanu i Nedi ovo je bio prvi zajednički nastup nakon 15 godina. Mi smo ova dela svirali, ali ne zajedno, u stvari Bokirinevu sonatu smo svirali možda jednom zajedno, ali nije neki deo našeg repertoara dosadašnjeg. U stvari smo hteli da počnemo da radimo nešto novo, nešto što sam ja svirala sa nekim drugim ljudima, Srđan sa nekim drugim i da sada krenemo to da sviramo zajedno, da eto prosto i nama bude nešto novo i zanimljivo, da ne budu dela koja smo već radili do sada. Ova dva virtuoza svojim umećem i odabranim delima ostavila su veliki utisak na malobrojnu, ali publiku koja voli i ceni klasičnu muziku. Organizatori koncerta su magistar Ljubinko Lazić i Centar za kulturu Stara Pazova.